Zvanično je otvoren generalni konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru. Otkrivanjem tabli, presecanjem vrpce, označen je početak rada tog ekonomsko-diplomatskog predstavništva. Tablu su otkrili i vrpcu presekli ministarka spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković, državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Republike Srbije Nemanja Starović i gradonačelnik Novog Pazara Nihed Biševac. Današnje svečanosti povodom otvaranja konzulata Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru prisustvovali su predstavnici političkog i javnog života Novog Pazara, susednih opština te predstavnici diplomatskog kora u Beogradu. Državni sekretar Nemanja Starović kazao je da za Republiku Srbiju saradnja sa susjednim zemljama i očuvanje mira i stabilnosti u regionu uz punopravno članstvo u Evropskoj uniji predstavljaju prioritete spoljne politike, te da u tom smislu otvaranje generalnog konzulata Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru daje dodatni impuls intenziviranju i proširenju saradnje između dve zemlje. Starović je posebno istakao da su odnosi Republike Srbije i Bosne i Hercegovine veoma dobri uz postojanje dodatnog prostora za njihovo dalje unapređenje kroz intenziviranje političkog dijaloga u svim pitanjima od značaja. Pridajemo posebnu važnost razvoju ekonomskih odnosa, jer je Bosna i Hercegovina jedan od najvažnijih ekonomskih partnera Republike Srbije i sigurni smo da postoji prostor za dalje unapređenje već postojeće ekonomske saradnje, kao i za jače infrastrukturno povezivanje. Današnje svečano otvaranje generalnog konzulata Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru će dati dodatni doprinos međusobnom unapređenju dobrosusjedskih odnosa, a grad Novi Pazar dobija još jedno strano diplomatsko-konzularno predstavništvo, što daje dodatni značaj gradu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac kazao je da je ovo veoma važan dan za građane Novog Pazara, Sandžaka, Srbije i Bosne i Hercegovine. Otvaranje konzulata je, naglasio je, pokazatelj sve boljih odnosa između dve zemlje, a znamo koliko je to važno za ceo region, istakao je. Inicijativa koju smo pokrenuli 2019. godine prilikom posete predsedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića, a realizovana uz razumevanje i podršku vlade Republike Srbije, predsjednika Aleksandra Vučića i tada potpredsjednika vlade Rasima Ljajića, je realizovana. Uveren sam da će konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru dati značajan doprinos daljem jačanju diplomatski, ekonomski, kulturni i drugi veza između Novog Pazara, Sandžaka, Srbije i Bosne i Hercegovine. Također sam uveren da će otvaranje konzulata služiti građanima ovog regiona, kao i građanima koji žive u Bosni i Hercegovini, a naročito onima koji su poreklom iz Sandžaka. On je poručio da će korist od veza koje se grade i jačaju biti višestruka, da će brojne procedure za same građane biti olakšane i ubrzane, a ovo je jedan veliki korak napred u uspostavljanju boljih odnosa između Srbije i Bosne i Hercegovine. Želimo da nastavimo da gradimo bolje međusobne odnose koje odlikuje poverenje, prijateljstvo i saradnja. A želimo da Bošnjaci, Sandžaka i Srbije budu most veze između dve zemlje. Ministarka spoljnih poslova Bosne i Hercegovine izrazila je posebno zadovoljstvo da se upravo u Novom Pazaru otvara diplomatsko predstavništvo te zemlje i ona je potvrdila da to znači unapređenje odnosa Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Ovaj historijski čin je jasan pokazatelj da je Bosna i Hercegovina opredijeljena za unapređenje odnosa sa našim susjedima na bazi razumijevanja i uvažavanja. To je put za našu buduću saradnju, ali i bolji život i prosperitet svih naših građana. Mi želimo da u Republici Srbiji imamo prijatelja i partnera. Naši narodi osjećaju
međusobnu duboku povezanost i treba im olakšati njegovanje prijateljskih i poslovnih veza. Stanovnici Sandžaka osjećaju duboku povezanost sa Bosnom i Hercegovinom i ta osjećanja su obostrana. Naša želja je da te odnose jačamo sa ciljem njegovanja dobrih međudržavnih odnosa i da doprinesemo njihovom daljnom razvoju. Turković je izrazila uvjerenje da će konzulat u Novom Pazaru doprineti jačanju ekonomske te saradnje u oblasti kulture, obrazovanja, nauke i turizma. Ovo je inače 57. diplomatsko-konzularno predstavništvo Bosne i Hercegovine. Pokrivaće teritoriju grada Novog Pazara te opština Tutin, Sjenica, Nova Varoš, Priboj i Prijepolje. Konzulat će, poručeno je prilikom otvaranja, biti od velikog značaja i pomoći građanima Bosne i Hercegovine koji žive u Srbiji, ali isto tako i građanima Srbije koji su na bilo koji način povezani sa Bosnom i Hercegovinom.